لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Neka njegov mir i spas na najdraže poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijede dobro su njega dana. Ma ba'd, assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Drago moje braće i sestre, mi ćemo se večeras osvrnuti na mubarak mjesec Ramazan, kao što ste vidjeli samo naslov teme. Kao što je već poznato, mi smo ušli u mjesec Šaban, odnosno već smo prešli 10 ili više dana, tako da nije ostalo mnogo do mubarak mjesec Ramazana. I isto tako praksa Rasula sallallahu alejhi ve sellem je bila da nagovještava dolazak u mubarak mjesec Ramazana. Pa se tako prenosi da Rasul sallallahu alejhi ve sellem obraćao se svojim drugovima, pa bi im govorio dolazi vam mjesec Ramazan. I kada se vratimo govor islamskih učenjaka po pitanju hadisa, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem nije želio da obavijesti svoje drugove o redoslijedu hidžetskih mjeseci. Jer ne treba sada obavještavati Arape koji mjesec posle Šabana dolazi, jer smo posle 8. hidžetskog mjeseca, sigurno da dolazi 9. Ramazan, znači koji je 9. hidžetski mjesec. Međutim, kažu da je Resul sallallahu alejhi ve sellem želio da ih pripremi za taj mjesec. Odnosno da im kaže, dolazi vam mjesec koji je velik i koji ima veliko i počašćeno mjesto u islamu. Dolazi sa sobom, donosi sa sobom mnogo ibadeta koji nema mimo njega i dolazi sa mnoštvo prilika i zato se potrudite da vam Allah dželešanuhu njemu oprosti grijehe. Isto tako se potrudite da u njemu zaradite Allahov džennet. Odnosno, Resul sallallahu alejhi ve sellem želio je kod muslimana, iako se hadis odnosi na drugove, znači obraća se svojim drugovima, međutim to se odnosi i na nas, na sledbenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u kojem želi Resul sallallahu alejhi ve sellem da izgradi imansku moralnost ili moral i pripremu za sam mjesec Ramazan. Želi da se izgradi motivacija koja će čovjeka gurati ili posticati da izdrži 29 ili 39 ili 30 dana Ramazana da izdrži. I onaj koji uspije da izgradi sebi motivaciju, i naravno da imanska motivacija je najbolja i najjača i najdjelotvornija, i ako uspije izgraditi ko sebe motivaciju, zasigurno da će na mjesec Ramazan drugačije gledati. Gledat će na njega da je to mjesec prilika, da je to jedna stanica u njegovom životu u kojem da pokuša nadoknaditi ono što je prethodilo Ramazanu i pogotovo da pokuša putem ibadeta da nadoknadi ono što je prošlo prije Ramazana i možda nije imao priliku da provodi svoje vrijeme u ibadetu. I nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem im pojašnjava, pa kaže, dolazi vam mjesec mubarek. Odnosno mjesec koji je mubarekli, odnosno koji u sebi ima beričet, a to je određena stvar kada ima u sebi beričeta, iako ona možda mala, međutim daje ti mnogo hajra, odnosno mnogo koristi. I kada se vratimo, isto tako, govori sam učenjaka, na koji je to način mubarak mjesec Ramazan, kako je to mubarak, odnosno kako je beričetli, ne misli se da čovjek, ali se nam kada samo čovjek živi u tome mjesecu Ramazanu. I kako god provede, važno je da provede taj mjesec Ramazan, da će za njega biti beričetli. Ne misli se na to. Već kako je sam učenjaci, on je beričetli po pitanju dunjaluka i po pitanju ahireta. I vi dobro znate, pogotovo oni koji se bave trgovinom ili na drugi način prevređuju, da Allah dželešanuhu dadne beričeta čak i u dunjalku. Jer ljudi moraju jesti. Pogotovo mašallah kada sjede puno, pripremaju se iftari, tako mora se kupovati stvari. Naravno onda kupovina sve se ostalo za sobom povlači. I onda naravno moraju se kupovati namještaj i ostalo, znači beričetli mjesec i u tome smislu.
Međutim, osnovni beričet mjeseca Ramazana je za ahiret, odnosno za čovjekov džennet, odnosno za zadovoljstvo gospodara svih svjetova. Pa tako u mjesecu Ramazanu mi nađemo post kojeg nema kao vađiba mimo ovoga mjeseca. Pa dođe kijamu lejl ili noćni namaz, retaravija namaz, dođe tikanf, dođe sadaka to fitr, dođe isto tako zekijat ko izdvaja zekijat, odnosno dođe mnogo i mnogo ibadeta. I dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem kada govori o određenim oblicima mjeseca Ramazana, su njegovog beričeta, pa kaže i u njemu se otvaraju dženneska vrata i u njemu se zatvaraju džehennemska vrata i u njemu se stavljaju u okove prokleti šetani ili meredetu šejatin, odnosno oni koji su najgori, i u njemu se nalazi noć koja je bolja od 1000 mjeseci u kojoj nema te noći, misli se na Lejletul Kadr, i onaj koji bude lišen dobra te noći, zaista je lišen svakoga dobra. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem i dalje nastavlja s ovim hadisom da motiviše muslimane, pa im pojašnjava Resul sallallahu alejhi ve sellem da iste Allahove dželešanu dobrote i njegove milosti i njegovog želje da oprosti svojim robovima i da ih vede u džennet, on dozvoli da se otvore dženneska vrata ili da se otvore vrata nebesa ili da se otvore vrata milosti. I kažu islamski učenjaci, zaista se otvaraju dženneska vrata. Jel ima tumačenja da kažu usred mnoštva hajra, dobra, usred mnoštva ibadeta, otvaraju se dženneska vrata. Jel ima puno oprosta, ima upućivanja dove, jest. Ali to su rezultati. Ali međutim, zaista se otvaraju doslovno dženneska vrata. I isto tako se zatvaraju dženemska vrata i da bi Allah dželešanuhu olakšao svojim robovima da provedu mubarak mjesec Ramazan u ibadetu, naredi da se u okove stavljaju prokleti šeitani. I na taj način se umanjuje zlo. Odnosno, umanjuju se povodi razlozi za grijehe, ne da se neutrališu u potpunosti. Jer šeitani nisu oni jedini u razlog grijeha. Ima i stranst, ima i običaj, ima društvo, ima okolina, sve su to povodi ili motivi koji čovjeka gura da čini grijehe. Ali međutim, jedan od najvećih je prokleti šeitan. I onda Allah dželešanuhu iz svoje milosti stavi ih u okove. Kada se dešavaju ove stvari, odnosno kada se desi da se otvore dženevska vrata, da se zatvore dženevska vrata i da se stave prokleti šeitani u okove, kažu islamski učenjaci, odnosno čak više kako je došlo u hadisu, kada nastupi mubarek mjesec Ramazan, naravno mubarek mjesec Ramazan nastupa sa akšam, odnosno sa noću. I čim se pojavi mlađak, ili se potpuni 30 dana mjeseca Šabana, odnosno kada postaje obaveza čovjek posti, odnosno kada ulazi u mjesec Ramazan, odmah te blagodati nastupaju. I one ne prestaju sve dok je Ramazan. Znači prvi trenutak kada nastupi mubarak mjesec Ramazan, zatvore se dženemska vrata i stave se šetani okove i sve to tako traje dok ne završi se mubarak mjesec Ramazan. I kaže dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada nastupi mubarak mjesec, poviće onaj koji poviće: o ti koji želiš dobro, približi se, a ti koji želiš zlo, udalji se. I zaista Allah dželešanuhu svake noći ili prilikom svakoga iftara oslobađa određenu skupinu ljudi od džehennemske vatre. I kako onda nakon ovih samo određenih blagodati mubarak mjesec Ramazana, ako ćemo spomenuti druge, kako onda čovjek može biti nehajan? Odnosno, kako može prema Ramazanu da se osjeća nepredavajući mu veliko značenje? Odnosno, kako može da se možda desi u određenom trenutku da on postane težak, da čeka samo kada će doći Bajram, da se završi Ramazan i da izađe iz njega? Također, Resul sallallahu alejhi ve sellem u ovom prenosu spomenutom hadisu
pojašnjava jedan od velikih propisa, odnosno jedan od velikih motivacija za mjesec Ramazana, to je da je Allah tebareke ve ta'ala propisao nam da prostimo mjesec Ramazan. Odnosno, post mjeseca Ramazana je stroga obaveza. Jezda možda određene kategorije, zbog određenih šerijatskih opravdanja, nisu dužne da poste, ali će ga morati nadoknaditi ili nadomjestiti sa iskupom kefaretom, ili imaju određene skupine, nisu uopšte dužne da poste, odnosno, oni nisu uopšte predmet zaduživanja šerijatskim propisima. Kao onaj koji nema pameti, ili isto tako koji nije punoljetan i slično tome. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanuhu me propisao post mjeseca Ramazana. I zato kada se vratimo govoru Resula sallallahu alejhi ve sellem, vidimo da on motiviše muslimane da provedu mubarek mjesec Ramazan u postu. Pa tako kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji proposti mubarek mjesec Ramazan imanan vahtisaban gufire lehu ma tekadame min zembi. Međutim, uvijek Resul sallallahu alejhi ve sellem u ovim hadisima i sličnim njima spominje tu rečenicu, pa kaže, onaj koji bude postio mjesec Ramazan vjerujući u njega, vjerujući u njegovu obaveznost postenja i nadajući se nagradi Allaha tebareke ve ta'ala, Allah dželešanu će mu oprostiti prethodno učinjene male grijehe, jer za velike grijehe mora biti pokajanje. Zašto je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao imana vahti saban, da vjeruje u obaveznost posta, da vjeruje u veličinu Ramazana, da se nada nagradi? Mogao reći, ko posti mjesec Ramazan, bit će mu oprošteno prethodno učinjene male grijehe. Zašto? Želi da se motiviše musliman. I onaj zaista koji izgradi svoj iman, da bude jak po pitanju mjeseca Ramazana. Isto tako, kod koga bude izgrađena ta želja za nagradom kod Allaha dželešanuhu, na najbolji mogući način će provesti mubarek mjesec Ramazan. A onaj kod koga ima u ovome smislu, i isto tako ta želja za nagrada bude slabija, isto tako bude slabija, njegov oblik ibadeta u Ramazanu će biti sve slabiji i slabiji. I dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem kada govori o vrijednostima posta, kaže da je plemeniti sahabija Ebu Umame Bahili došao kod Resula sallallahu alejhi ve sellem pa kaže, o Boži poslaniče, naredi mi određenu stvar koja će mi koristiti. Kaže mu Resul sallallahu alejhi ve sellem, drži se posta, jer zaista nema njemu sličnog. Misli se, nema njemu sličnog ibadeta po pitanju nagrade. Je zašto? Pa zato što je Allah tebareke ve ta'ala sebi u obavezu uzeo da on nagrađuje za post. Za post nema nagrade koja je definisana, koja je označena. Za svako učinjeno dobro djelo se vrednuje 10 puta, 700 puta ili mnogostruko onako kako Allah dželešanu hoće da uveliča. Međutim, za post nema nagrade. U tome smislu, odnosno, ona nije ograničena. Jer je Allah tebareke ve ta'ala rekao u hadisku si, svako djelo pripada sinu Ademom osim posta. On pripada meni, ja nagrađujem za njega. I onda sada kad želiš da približiš sebi kolika je to nagrada, pokušaj da sebi definišeš kolika je Allahova milost, kolika je njegova dobrota i kolika je njegova darežljivost. Jer danas kada ti neko od Allahovih stvorenja obeća nagradu i ne kaže ti kolika je ona, ti pokušavaš da razmišljaš o njegovom bogatstvu, o njegovom mogućnosti i od prilike procijeniš kolika bi mogla biti njegova nagrada. A ako Allah dželešanu kaže meni pripada post i ja ću nagraditi za njega, onda samo može zamisliti kolika će biti te nagrada. Ako je Allahova dželešanuhu milost nema granica, ako njegova dobrota nema granica, ako ono sve što je na nebesima na zemlji pripada njemu, onda samo čovjek može da pokuša da razmišlja o toj obećanoj nagradi. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem
Kaže, onaj koji proposti ili posti jedan dan na Allahovom putu, Allah Dželešanu će njega ili njegovo lice udaljiti od dženemske vatre koliko 70 godina. I sada sjedneš i računaš matematiku, mada u islamu matematika nije baš ko ova naša dunjaluška. I uzmiješ računaš sebi 29 dana ili 39 dana ili 30 dana ako bude mjesec Ramazan i pomnožiš u 70 godina, koliko ti tako Allaha izađe. I zato zaista mjesec Ramazan nije mubarek i nije prilika. Ali međutim, Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada govori o obliku posta, što je vrlo važno, pojašnjava jednu činjenicu, a to je da ne treba čovjek da samo posti od hrane, od pića i isto tako da se susteže od strasti. Te su mu stvari inače dozvoljene, ali međutim, kada Allah Dželešanu će da ispita svoje robove, da vidi da li su spremni da ostavi nešto radi njega, zabrani im određenu stvar, a u ovome slučaju to je hrana, piće i ono što ima propise toga, isto tako strast. I ako čovjek ostavi te stvari od druge istinske ili prave zore pa sve do zalaska sunca, njegov post je ispravan, sa njega je obaveza spala i on ne treba da nadoknađuje, odnosno ne treba da napoštava taj dan. Ali međutim, isto tako, što je vrlo važno da se spomenu, kod Allaha Dželešanuhu postoji i drugo prihvatanje ibadeta, a to je koliko će biti nagrade za taj ibadet. I to se samo ne tiče posta, to se tiče i namaza, to se tiče i sadake. Čovjek može doći, uzme abdest, klanja onako kako treba i sa njega pala ili spala obaveza namaza. Ali međutim, koliko će on u sebi i pri sebi imati nagrade za taj namaz? I kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem pojasnio, može biti potpuna nagrada, može biti manja, čak više, može čovjek izaći iz namaza, a nema ništa od njega, jer se nagrada vreduje koliko je bio namazu. Ali isto tako, treba da čovjek, odnosno njegovo tijelo, njegovi udovi, treba da zajedno poste. Pa tako jezik, oči, ruke, noge, vid trebaju da poste. Jer kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji ne ostavi ružan, neistinit govor i rad po njemu i ne ostavi ponašanje koje priliči neznalicama, Allah Dželešanuhu nema potrebe za takav jedan post. I kaže dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem, možda će određeni postači od svoga posta imati samo glad, a možda određene osobe koje i klanjaju noćni namaz imat će od svoga namaza samo to da nisu spavali. I zato treba čovjek zaista da se potrudi po pitanju posta, da ga dovede maltene do vrhunca. Kada zaposti čovjek od zore i sve do akšama, da se posvijeti ibadetu i isto tako da se kloni grijeha. Odnosno, da gleda ono samo sa čime će Allah Dželešanu biti zadovoljan. Da se prođe gibeta i nemimeta, pogotovo gibeta koji zna biti prisutan. Naravno, da mi to pokušamo definisati ga mi, ne šerijat, na neki drugi način. Pa kažu, ne, nije to gibet. To ti je oni 10 ili koliko već situacija koji su sami učenjaci rekli da je dozvoljeno da se ogibeti čovjek musliman ili muslimanka. I onda sjedne umjesto da uči Kur'an, da klanja ili daje sadaku, šta on radi, on sjedi sa ljudima, gibeti druge ljude i na taj način umanjuje svoj post, a vamo se pati, on gladuje, isto tako on je žedan i nema te strasti, a na kraju ništa nema od svoga posta. Također, draga moja braćo i sestre, jedan od velikih motivacija na koje Resul sallallahu alejhi ve sellem obratio veliku pažnju, a to je da se klanja noćni namaz ili da se klanja teravija namaz. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji bude klanjao mjesec Ramazan i opet iste riječi, vjerujući u to i nadajući se nagradi tome, Allah Dželešanu ćemo oprostiti prethodno učinjene male grijehe.
I kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem, pet namaza, džuma do džume, Ramazan do Ramazan, je iskup za one grijehe koji se počine između njih ukoliko se ostave veliki grijesi. Resul sallallahu alaihi ve sellem, kao što to prenosi učenjaci kada govori o samome načinu klanjanja, Resul sallallahu alaihi ve sellem kaže da Resul sallallahu alaihi ve sellem klanjao tri noći ili četiri noći, da je klanjao noći namaz ili teraviju namaz, a onda kada su se ljudi pošli da se iskupljaju oko Resula sa osanom, da klanjaju, Resul sa osanom je ostavio teraviju namaz, bojeći se da Allah Dželešanu ne propiše noćni namaz o teraviju da bude stroga obaveza. I onda Resul sa osanom ostavio da bi nakon toga kada je došlo zadnji 10 dana Ramazana, Resul sallallahu alejhi ve sellem pošao da klanja i da uvećava svoj ibadet. Pa se tako prenosi da bi Resul sallallahu alejhi ve sellem u zadnji 10 noćiju mubarak mjeseca Ramazana, da bi maltene čitavu noć proveo ibadetu. Učio bi Kur'an, zikrio bi, klanjao bi, da bi zbudio svoju porodicu i da bi stezao ili pritezao svoj donji dio odjeće. I kaže sam učenjaci ovo ukazuju, ili da se odmakio supruga, ili da se posvećivaju ibadetu. Isto tako se prenosi od Sajba ibn Jezida, jednog od sahaba koji su mlađi sahabije, da je Omer radijallahu anhu, nakon smrti Rasula s.a.v. i kada je bio halifa, kada je vidio, znači, da više ne postoji ta bojaznost, znači se propisati teravija namaz, da postane obavezna, jer Resul sallallahu alejhi ve sellem preselio, na taj način je se prekinula objava, on je naredio Ubeju ibn Ka'bu radijallahu anhu i Temimu Edariju, jednim od karija sahaba, da klanjaju sa drugima Resula sallallahu alejhi ve sellem 11 rekijata. I kaže Sa'ib ibn Jezid, da smo klanjali za njima, pa su učili stotine ajeta, pa bi se mi naslanjali na štapove, znači od te težine, znači koliko su klanjali, i kaže, ne bi se udaljavali, ne bi napuštali namaz, naravno klanjali iza imama, sve da kaže, dok se ne bi pobojali za sehur, da će nas proći sehur, pa su prekidali noćni namaz i onda bi išli na sehur. Isto tako, subhanallah, od velike Allahove Dželešanuhu milosti. Nije želio da nas ostavi nama, jer čovjek subhanallah koliko god bio motivisan i koliko god želio da klanja noćni namaz teško, da će uspjeti da klanja teraviju namaz ili noćni namaz cijele noći i sve noći od Ramazana. Koliko god bio, doćemo ili će biti bolestan, ili će biti umoran, ili će biti musafir, znači bit će opravdano spriječen. I onda subhanallah Allah tebaraka ve taala iz te svoje milosti kaže u hadisu, onaj koji bude klanjao za imamom, sve dok imam ne završi namaz, upisat će mu se preostali dio noći kao noćni namaz. Da li to namaz klanjao dva rekiata, ili klanjao tri rekiata, ili četiri namaz, i klanjao nakon toga vitre namaz, važno je da čovjek klanja za njim u džematu, i da ne ide, da ne napušta prija namaza, imama, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, koji ne govori po svom nahađenju, već govori po objavi, kaže, preostali dio noći će mu se opisati u noćni namaz. I danas, subhanallah, da li nakon ovih hadisa i drugi, da li zaista ima sada uopšte mjesta za polemiku, da li da klanja se 8, da li da se klanja 20, hoću doći pa klanjati, pa izaći prija imama, pa se lišiti te nagrade, ili ću klanjati teraviju namaz, ili ću ja još jedan do rekija dodati, pa ću otići koliko će da mogu klanjati još vitara namaza. Treba čovjek da se potrudi zaista. Da ne prođe niti jedan dan, a da nije klanjao teraviju namaz u džematu. Iako je može klanjati mimo džemata, međutim, sunnete i bolje da klanja u džematu sa muslimanima i da klanja za imamu koliko imam klanja, naravno da pokuša da klanja u što bližem džematu. Međutim, ako je teravija kraća, da pokuša sebi naći teraviju gdje će moći klanjati,
Ako kaže i to mu se nije u prilici, možda je daleko od džamije ili je daleko od bilo čega, onda da klanja u svojoj kući i da postupi kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem postupio, da sakupi svoju porodicu, da napravi neki manji džemat, ne para džemat, to što se tome ne poziva, i da klanja čitavu noć koliko god može, jer je prilika. Jer koliko prije Ramazana, puno je obaveza i puno je trčanja i ne može se stigniti, i onda dođe Ramazan, onda zaista prilika da čovjek pokuša to iskoristiti. Mubarek mjesec Ramazan, draga moja braćo, je isto tako mjesec Kur'ana. Pa kaže Allah tabaraka ve ta'ala, šehru Ramadana ladhi unzile fihi l-Kur'an, i zaista u Mubarek mjesecu Ramazanu počela je objava Kur'ana. Isto tako ovaj kuranski ajet ne želi nama muslimanam da nam doda određenu informaciju. Pa kaže, zapiši još kod sebe usresku ili nedi u rokovnik ili tako, da je i ta informacija, da je objava ili početak objave Kur'ana da počeo mjesecu Ramazanu. Jer kako kaže Ibn Abbas, Allah tabaraka ve ta'ala u potpunosti je objavio Kur'an, cijeli Kur'an je objavio ili počela je objava ili objavio u Mubarek mjesecu Ramazanu. U Lejletu Kadr, koja je isto tako Mubarek, spustio ga je u kuću Izzeta ili ponosa na Dunjalučka nebesa, a onda u roku ili u periodu 23 godine spuštan je Kur'an zavisno od potrebe. Međutim, kada se ovo kaže nama, želi se reći ovi muslimani, od velikih počasti ovoga Mubarek mjeseca Ramazana je to da u njemu odpočela objava Kur'ana, i ovaj mjesec treba da bude mjesec Kur'ana, i u ovom mjesecu treba da živiš sa govorom Allaha tebareke ve ta'ala. Da sebi napraviš raspored, da budeš uporan, da sebi napraviš ako hoćeš i halku sa svojom porodicom, treba da sebe zaista vidušiš samo obračun. Koliko sam danas pročitao, da li sam uspio, nisam, nadoknadi. Nađi prilike, ako ne možeš, onda ostali po noći, međutim, treba da se određeni dio prouči Kur'ana. I isto tako, ako te Allah tabaraka ve ta'ala počasti, pa imaš oko sebe braće, isto koji vole Kur'an, isto tako, ako imaju određeno znanje da izučavaju Kur'an, onda isto tako postupi shodno praksi Resula sallallahu alaihi ve sellem, a to je da Resul sallallahu alaihi ve sellem zajedno sa Džibrilom alaihi sallam izučavao Kur'an. Odnosno, izlagali su Kur'an, pa su jednome drugu čitali Kur'an i isto tako izučavali šta ima propisa, odnosno šta ima halala, isto tako šta ima harara. I Resul sallallahu alaihi ve sellem to je radio u Ramazanu, ali u onoj godini u kojoj je preselio dva puta, odnosno cijeli Kur'an je izlazio zajedno sa Džibrilom, i to je bio nagovještaj da će Resul sallallahu alejhi ve sellem izaći sa ovoga dunjaluka. Ibn Abbas, kada opisuje darežljivost Resula sallallahu alejhi ve sellem, povezuje darežljivost Resula sallallahu alejhi ve sellem sa čitanjem Kur'ana. Odnosno, Kur'an postiče čovjeka na ibadet, a isto tako ga postiče nadareživost. Pa kaže Ibn Abbas, kada opisuje Resula sallallahu alaihi ve sellem, kada je Resul sallallahu alaihi ve sellem bio je najdarežljiviji čovjek. Či ne postoji niko od Allahovih stvorenja da je bio darežljiviji od Resula sallallahu alaihi ve sellem. Ali njegova darežljivost dolazila bi do izražaja u mjesecu Ramazanu. Kada? Kada bi sretao Džibrila i sa njim izučavao Kur'an. Znači, kada sretne Džibrila i kada sa njim izučava Kur'an, dobročinstvo, odnosno darežljivost Resula sa osam se još više se uvećava i uvećava. I kaže dalje Ibn Abbas, Resul sallallahu alaihi ve sellem u svojoj brzini činjenja dobročinstva i darežljivosti bio je brži, odnosno bio je bolji od vjetrova koji nagodveštavaju dolazak Allahove milosti, a to je kiša. Kada vjetrovi dolaze, oni tjeraju oblake, sa njima tjeraju kišu, odnosno Allahovu milost. Pa kaže Ibn Abbas, Resul sallallahu alejhi ve sellem bio najdarežljivija osoba. I njegova darežljivost je dolazila do izražaja u Mubarek mjesecu Ramazanu. Kada je bi sretao Džibrila, kada bi izučavao Kur'an
i on je bio brži u hajru od vjetrova koji donose sa sebom, koji sa sebom dolaze, koji sa sebom donose Allahovu milost, odnosno kišu. I zato, drago vam braćo, je prilika u mubarak mjesecu Ramazanu da čovjekova darežljivost dođe do izražaja. Koliko danas ljudi ima potrebe za sadakom, koliko ljudi danas ima potrebe za samim sehurom, odnosno iftarom. I Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, onaj koji bude razlog da se čovjek omrzi njegovim sebebom, Allah dželešanu će opisati mu nagradu kao postača, s tim da se neće omanjiti nagrada samoga postača. Da li danas je teško čovjeku da sebi odredi određena imena, da određi sebi određeni broj, kaže što se tiče ovih ljudi ili ove populacije ljudi, ja ću ako voda se brinuti za njihov iftar, za njihov sehur. I da čovjek uzme tu nagradu koju je Allah tabaraka ve ta'ala obećao. Jer zaista, dragama braćo i sestre, danas ima ljudi koji se zaista ne mogu čestiti niti sehuriti, niti iftariti. Zato je to teško možda za Marku dvije ili tri, da čovjek pripremi iftar, da unese što iz nemogloj neni ili didi na vrate da mu daneš. Zar je to teško od one hrane koje se toliko priprema, zar je teško da odvojiš određeni iftar i da odneseš kategoriji koja treba? Pogotovo što je kod nas sada, što je i žalosno, da čak i imami, pogotovo oni mladi imami koji dođu u određena sela, moraju da se brinu o svome sahuri iftaru. Oni koji su stari dobro znaju da je prija bio običaj muslimana, pogotovo po selima, da se otimaju ko će iftariti ili ko će pripremati iftar imamu. I čak su se više imala su neka sredstva, pa se dijela neka drvena kaška da bi se znalo, jer nisu ljudi mogli doći na red. Jer su toliko otimali. Ko će imama uzeti sebi na iftar? Danas, subhanala, dođeš, nema ko imama da ga iftari. Što? Kaže, on ima platu, brate, nek sebi odva, ima topli obrok, kaže, nek se brine. Ne mogu ja sve spremati, subhanala. Pa zato teško čovjeku da uzmeš sebe obavez, kaže, tiče ovoga imama, ja ću ga se brinuti za njegov iftar, subhanala. Dođe čovjek stranac u selo, pogotovo mlad, došao tek iz medresije, ne zna ništa. I niko se za njega ne brini. Ili kad kažemo i druge kategorije koje imaju potrebe, jer se prenosi da Ibn Omer nikada se nije iftario osim sa ljudima koji imaju potrebu. I prenosi se da pleme Benu Adi su uvijek se iftale, sami bi ljudi bili na sofri, kaže, ako ne nađe, uzme svoju hranu i otide u džamiju. I ako nekoga nađu, svi zajedno jedu i iftare se. Nije htio nikada da se iftari sam. Također, ima još, znači, motivacija hadisa, ne znam, jeste umorni, niste, šta je, ćemo stati. Ti, Amro, sve ime priče, šta je s ostalom velo? Bration, ha? Dobro. Uglavnom, dragama braćo, Mubarak mjesec Ramazan je zaista Mubarak, ima mnogo ibadeta, isto tako, ima mnogo motivacije. I vidite da uvijek pomnije tu riječ motivacija i zaista treba se čovjek potruditi za tu motivaciju. Pa tako Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada govori o sehuru, isto tako iftaru, koji su ibadeti, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, ustajte na sehur, jer zaista u njemu ima beričeta. I kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, dovoljno da čovjek ustaje, se napije vode, to je sehur. I kada se vratimo, govori islamskog učenjaka, zašto je sehur beričet? Kažu, i beričet je i za dunjaluk, isto tako je za ahiret. I kada se vratimo tamo riječi islamskog učenjaka, govori šta je to beričet, suhana, čovjek se začudi. Rekao, ba nema tu, šta ima beričeta? Kaže, prvo, kada čovjek ustane, viš koliko su islamski učenjaci, možda će kaj nekoga sresti, a on ima potrebu za sehurom i trašće kad zarašće na taj način i daće mu, kaže, on sehur. Kaže, ustaće u vrijeme u kojem gospodar svih svjetova, onako kako njemu priliči, slazi na dunjalučka nebesa i pita, ima li onoga da nešto traži pa da mu dadnem? Ili ima onoga da traži oprost pa da mu oprostim? Kaže, ustane u vrijeme kada se uslišava dova i uputi dovu. Kaže, možda će isto tako kada jede, kaže, uzeti Kur'an pa će učiti, klanjat će još i noćnog namaza, provešće u ibadetu, isto tako će ojačati svoje tijelo da može ispostiti kako treba. Sve su to vidovi beričeta. Mogu reći Resul sallallahu alejhi ve sellem, ustate na sehur i morate ustati na sehur i to je sunet, međutim želi da se čovjek motiviše, pa kaže, ima u tome beričeta.
I sa druge strane isto se tako kaže, neće ljudi prestajati biti u dobru sve dok budu požurivali sa iftarom. I subhanallah, sama dova koja se uči prilikom iftara, kada bi čovjek razmislio o njenom značenju, vidio bi koliko ona u sebi sadrži motivacije. Pa kaže se tako, ذهب الظمأ. Prestala je žeđ, odnosno prestala je glad. I kada se čovjek samo o tome razmisli, subhanallah, čitav dan bude žedan. I hamla to preneseš. Čak više određene vjerice ne mogu da vjeruju da muslimani mogu da postoje. Tolike je sate, ne, on se sigurno negdje sakrije, napisa, najede i odava meni sada priča, kaže, ja postim. I da čovjek razmisli, ko te je napojio, ko ti je dao vodi. I natopile su se žile i thebete ežru inša Allah i potvrđena je nagrada ako boda. Ovdje ako boda znači potvrda. Ne ono ako boda kod nas, ono kao čeko red, ništa, ako boda nema ništa. Ne u ovome ovdje znači, jer u islamu postoje dvije načine, inša Allah, potvrda kada hoćeš nešto potvrditi i nešto kada hoćeš da se sačuvaš ipak da zakletva nema za njelike faraka ako boda. Može se desiti da lažeš, ona odredi. I ovdje se kaže, ako boda nagrada potvrđena. Kada samo čovjek razmisli o tim riječima i kaže, hamla, sada je nagrada, zasigurno to čovjeka još više motiviše i kao što je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, dova postača se ne odbija, odnosno ona se uslišava. U svakoj trki, u nekoj ovoj zauzetosti, teško nekada čovjek dođe i digne ruke, uputi dovu Allahu te baraka. Uvijek se žuri, žuri se, žuri. Evo, hajde sada kad neko uzeo papir, rekao, da Bogat, kad si zadnji puta digao ruke, zamolio Allaha dželešanu. Evo, nemam, kad uvijek se žuri. Evo sada prilika mjesec Ramazan, da čovjek kada pogotovo u tome stanje bude, jer kad se čovjek dobro najede, dobro napije, isto tako kad je strast tu, a kad će upućivati dovu, ne može, nema kad. Ali međutim, subhanallah, u vrijeme Ramazana, kada je čovjek u tome stanju, gdje zaista osjeća svoju potrebu za Allahom. Isto tako kada vidi tu blagodat hrane, zaista onda dođe jedno stanje, kada digne ruke, da se toliko u njemu nađe ihlasa, da se njegova usliša dova. I zato treba čovjek da iskoristi ove mubarak dane i da moli Allaha te baraka ve ta'ala. I kada je na sahuru, i prija sahura, i kada Allah je šanse spustiti na zemlju, i kada je na noćnom namazu, i u toku čitavog dana, treba čovjek samo da moli i da upućuje dovu Allahu te baraka ve ta'ala. I na kraju samo da još spomenemo, jedan vid motivacije, a to je zastrašivanje. Želi se reći nama muslimanima, ako već ne mogu da te motiviše obećana nagrada za različite vidove ibadeta, i ako te ne može motivisati praksa Resula, sallallahu alejhi ve sellem, onda će te motivisati strah. Pa se tako prenosi da jednoga dana Resul, sallallahu alejhi ve sellem, se ispinjao na minber. Pa rekao, amin, amin, amin. I onda su drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem naravno zapitali ga, kao, o Božji poslaniče, zašto si rekao amin? Kada je došao me Džibril, i naravno kada dođe Džibril, to treba da znači da je nešto važno. Pa mi je rekao, o Muhammede, neka propane, neka bude nesrećan, neka bude udaljen od Allahove milosti, od njegova dženeta, onaj koji doživi jednoga roditelja ili dvoje roditelja kod njega, i ne bude mu oprošteno, pa kaže, ja sam rekao amin. I kaže, neka propane, neka bude nesretan, neka bude udaljen od Allahove milosti, onaj kod koga se spomene tvoje ime, ona donese na tebe salavat, pa kaže, rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, amin. I onda kaže na kraju, neka o Muhammede propane, neka bude nesretan i neka bude udaljen od Allaha dželešanu njegove milosti, onaj koji doživi mubarek mjesec Ramazan. I ne bude mu oprošteno, pa kada je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, amin. Kada čovjek zaista ne bi imao, ne može sebi naći od motivacije, neko samo ovaj hadis sebi ponavlja u toku mubarak mjeseca Ramazana. Nek uvijek dova Resula sallallahu alejhi ve sellem bude pred očima. Nek mu ne da da spava, da mu ne da da ljenčari. Za čovjek može sebi dozvoliti da Resul sallallahu alejhi ve sellem moli protiv njega. To sebi čovjek muslima ne smije dozvoliti. I još na kraju, mada sam već bio rekao na kraju, da se obrati pažnja na Lejletul Kadr, jer je došlo u prijednom spomenutom hadisu da je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, u mjesecu Ramazanu ima jedna noć koja je bolja od 1000 mjeseci koja nema noći, temu Lejletul Kadr, i onaj
koji bude lišen dobra te noći, zaista lišen svakoga dobra. I rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Men kame lejletul kadr ima mahti sama gufara ma takala min dhanbi." I onaj koji provede lejletul kadr ibadetu, vjerujući u nju, nadajući se njenoj nagradi, Allah dželešan će oprostiti prijedno učinjene grijehe. I znači, ne treba sada nešto poza izmišljati, neke ibadete, hoćeš sada da izmišljiš nešto za lejletul kadr, provedi onako kako je Resul alejhi ve sellem provedio različite ibadetima i uči dovu koju je podučio Aishu radijallahu anha, da učiš i da možeš Allaha dželešanu oprost, iako boda to je dovoljno. I isto tako molim Allaha tebareke ve teala da se okoristimo od ovo što smo čuli, da to bude dokaz za nas, neproti nas, i molim Allaha tebareke ve teala da nas uvede u dženet kroz vrata postača Rejan, isto tako da nas ne liši dobrote i beričeta ovoga mubarak mjeseca Ramazana. Kulu kavli hada, wa astaghfiru li wa lakum wa astaghfiru rahim.